U okviru projekta prekogranične saradnje unapređenje povezanosti Banata granični prelaz Nakovo-Lunga dobio je potpuno novi izgled. Novac za izgradnju 90 miliona dinara obezbedili su grad Kikinda i vlada Republike Srbije. Tokom protekla dva meseca izgrađeni su svi nedostajući sadržaji i sada ne postoji ni jedna prepreka da prelaz konačno počne da radi 24 sata i da njime saobraćaju autobusi i teretna vozila veće nosivosti, rekao je član gradskog veća Saša Tanac. Naš cilj će biti da pod okrem Ministarstva spoljnih poslova Republike Srbije se započnu ozbiljniji pregovori sa rumunskom stranom kako bi oni konačno dozvolili da ovaj granični prelaz radi u skladu sa svojim mogućnostima, jer to jesu i potrebe ne samo građana, nego prosto i privrede ovog regiona. Navešću samo primer kompanije Zopas, koja radi i u Velikom Semiklušu i u Kikindi. Oko 530 kamiona na godišnjem nivou saobraća između Kikinda i Velikog Semikluša. Ako bi bilo dozvoljeno da to ide ovim pravcem preko graničnog prelaza Nakovo-Lunga, u jednom pravcu to je 38 km, međutim, pošto to sada nije moguće, taj isti svaki kamion umjesto 38 prelazi 78 km u jednom pravcu. I za radnike koji iz Kikinde rade u Velikom Semiklošu značajno bi se smanjio put do posla sa sadašnjih 3 sata na sat vremena. Radovi su obuhvatili proširenje saobraćajnice, samog graničnog prelaza. Postavljeni su nadstrešnica, videonadzor, dodatne elektronske rampe, saobraćajna signalizacija, toaleti za putnike. Izgrađen je plato za postavljanje kontejnera za rad špedicije, banke ili pošte. Biljana Vuksanović, izvršni direktor sektora za strategiju, projektovanje i razvoja u javnom preduzeću Putevi Srbije, istakla je da je pored izgradnje kapitalnih objekata ovaj projekat važan jer povezuje dva bratska grada Kikindu i Žombolj. Time što smo realizovali u okviru ovog projekta, bila je to pored projektne dokumentacije za rehabilitaciju ovog državnog puta i biciklističke staze, kao i izgradnja ove biciklističke staze, realizovali smo osnovni cilj projekta, a to je da povežemo i omogućimo građanima obe strane, srpske i rumunske, da mogu da normalno komuniciraju, da žive svoje živote i da u jednoj svakodnevnoj saradnji ostvaruju normalne svoje živote. Koliko je ovaj projekat uspešan potvrđuje da smo dobili produžetak ovog projekta, tako da sa 1. avgustom ove godine počinje produžetak ovog projekta koji će podrazumevati i rehabilitaciju deonice ovog državnog puta koji vodi ka graničnom prelazu. Također su sredstva odobrena iz IPA projekta prekogranične saradnje Srbija-Rumunija. Biciklistička staza od Kikinde do graničnog prelaza duga je 8 km i ostaje još da bude osvetljena. Staza, kao i deo puteva u susednoj Rumuniji, finansirani su sredstvima IPA projekta prekogranične saradnje u iznosu od 1.800.000 evra. Acest proiect este foarte important atât pentru primăria Kikinda. Ovo je veoma bitan projekat za obe strane. Što se tiče naše rumunske strane, mi smo rekonstruisali ulice koje vode do tog glavnog puta koji vodi ka graničnom prelazu. Preko 2 km lokalnih puteva je rekonstruisano. Napravljena su parking mesta nova. U projektu je učestvovala i razvojna agencija Banat iz Zrenjanina. Sve ovo smo uradili s namerom i sa željom da granicu kao barijeru preskočimo, da je prevaziđemo i da ovaj region, prvenstveno mislim znači na Severni Banat sa akcentom na grad Kikindu i opštine preko puta znači u Rumuniji, da konačno znači prevaziđemo barijeru, da ostvarimo uspešnu saradnju u svim segmentima, što se tiče društva, što se tiče privrede, što se tiče saradnje sa rumunskim narodom uopšte. U Kikindi je oformljena kancelarija za prekograničnu saradnju, čiji je cilj da intenzivnije radi na što boljim vezama dve susedne zemlje.